Znanost je izrazito znatiželjna oko toga koje crte osobnosti, ako ih već možemo vidjeti kod djece, dobro predviđaju kasnija nekakva ovisnička ponašanja ili loša ponašanja, sklonost riziku, kršenju zakona, ovisnostima itd. I to je poprilično jasno kako to funkcionira. Evo, mogu uzeti primjer kod konzumacije alkohola. Prva skupina koja je sklona riziku imaju to što zovemo novelty seeking. Dopaminski sustav okida jako brzo na novo, na uzbuđenje, na želju. Ja sam bio dijete koje je volilo ono, brzo, jako, novo, adrenalin, tako recimo sam bio funkcionirati. Tako da sam sigurno po tom pitanju, ja bi bio rizična skupina za nešto ću prije probat, da ću se brže zakačit, da ću brže tražiti kratkoročnu ugodu i nagradu, nekakav dugoročni cilj kog se moram recimo truditi. To je jedna skupina, znači velika želja za užitkom. A druga skupina je potpuno suprotna, a neko može imati oba dvoje u jednom, a to je neurotična skupina. Ima puno negativnih emocija, znači ne drogiraju se, ne uzimaju, kako bi rekao, alkohol i slično, zato da bi doživio neku veliku ugodu, već da bi pobjegli od nelagode, imaju ti skobu, anksioznost, napetost, i onda posežu za alkoholom. I oni češće piju, puše sami. Treća skupina koja ima oba dvoje, znači najveći rizik, s jedne strane ih puša želja za užitkom, brzom nagradom, sustav dopamina, a s druge strane ovaj serotoninski sustav ne funkcionira, to se osjećaju loše. Pa imaju dvostruki poticaj, recimo da piju, puše ili naprave nešto, da pobjegnu od negativnih emocija. Postoji još jedna koja je više vezana uz tu jednu socijalnu oksitocin, možemo reći, društvenu komponentu, to su ljudi koji više konzumiraju kad su u društvu. No, evo, možete vidjeti da ljudi koji imaju taj jaki push, nemaju zaustavljanje, inhibiciju, će prvi posegnuti. Rijetko kada će biti neku partiju da će moći se suzdržati da nešto popiju, pojedu i tako. Sad, ako imate uspješan, ste menadžer i stalno ste po domjencima, zabave, imate uvijek nekakva, ne znam, okupljanja da čekujete, menadžere, CEO, vrlo teško ćete se oduprijeti tome da nešto popijete, pojedete i tako nastane neki način i ovisnost. Prije ćete sjesti, možda stisnuti gas i slično. Evo, to su recimo rizične skupine. Znači neurotična negativna emocionalnost po piju, impulzivnost, onda ova senzibilno neurotična skupina koja ima oba dvoje, to je najveći rizik. I ta jedna koja baš iz recimo nekih društvenih razloga, sklonost pritisku vršnjaka i slično, poseže za tim. Ali oni to neće napraviti recimo kad su sami. Evo, to je kratko, po tome već možete predvidjeti već kod djece koja će biti možda više sklona riziku, koja će biti stabilna, smirena, mozgu im ništa ne fali, na optimalnu razinu ugode, pa nemaju ni potrebe za nekakvim vanjskim stimulacijama.